Vranjani će ove godine po četvrti put biti domaćini ovogodišnjeg sabora violinista koji će trajati od 19. do 21. avgusta. Kvalitet i brojni muzički događaji obeležit će i ovaj put sve popularniju manifestaciju. Biće dosta dobrih violinista, biće dosta dobrog programa i pored samog takmičarskog dela. Mislim da ove godine je nešto najpotpunije što ćemo uraditi za prethodnih, da kažemo, ovaj četvrti sabor po redu i pripremamo se polako za jedan mini jubilej, a to je peta godišnjica od kada je sabor nastao. Sabor će, pored brojnih učesnika i violinista, ovog leta biti interesantan i zbog tradicionalnog vašara koji se 19. avgusta na Preobraženje održava u Pranjanima. Mislim da će ove godine nadmašiti sve prethodne i po broju učesnika sabora, ali i po broju posetilaca, tako da se ozbiljno spremamo, već smo doneli neke odluke. U narednom periodu nas očekuju dalji sastanci kako bismo iskristalisali i popravili pravilnik kada su u pitanje nagrade za same učesnike, kad se i kako ko može pojavljivati na samom saborskom delu, obzirom da su već dosadašnji pobednici imali dosta koristi od sabora violine u Pranjanima i hoćemo da Pranjani ostanu zapisani i da ostanu sedište violine za i budući period, a to možemo samo ako striktne uslove i pravila takmičenja odredimo. Kvalitetan program, violina i muzika u prvom planu, kao i kvalitetna usluga ugostiteljskih objekata koja mora pratiti razvoj sabora, čine koncept ovog muzičkog spektakla i događaja.